Dobar vam večer. Pratite emisiju Aktuelno. Uvođenje sankcija Rusiji i nastanak energetske krize, priču o zelenim agendama sve više stavlja u drugi plan. Većina zemalja, pa tako i na tlu Evrope, sve više se okreće uglju kao energentu. Sve to na globalnom tržištu odražava se i na zemlji Zapadnog Balkana, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Kako je stanje u Bosni i Hercegovini? Hoćemo li osjetiti ovu energetsku krizu? Kako je stanje u našim rudnicima i koliko se ova globalna zbivanja utiču na njihovo poslovanje? U emisiji Aktuelno pitamo Azura Bećirevića, izvršnog direktora za ekonomske poslove rudnika Mrkog uglja Banović. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Direktore Bećiroviću, kakva je situacija kada je u pitanju potražnja uglja, kada govorimo o ovim tržištima Evrope, odnosno Evropske unije, a sve u kontekstu ove trenutne elektroenergetske krize? Jesu li se otvorila neka nova tržišta koja do sada nisu bila? Generalno, rudnik Banović u tekućoj godini ima značajno veću potražnju u odnosu na prethodne godine. Ta potražnja dolazi kako iznutra, unutar granica Bosne i Hercegovine, tako i iz regiona. A u posljednje vrijeme imamo i značajne zahtjeve za ugljem iz zemalja Evropske unije, kao što je Poljska, Njemačka, Češka, Mađarska. Međutim, rudnik Banović zbog svojih ograničenih kapaciteta, sa jedne strane i sa druge strane zbog fokusa i orijentiranosti ka domaćem tržištu, takvim zahtjevima ne može udovoljiti. Evo, nekako s nastankom, odnosno sa prvim naznakama ove elektroenergetske krize, pojavila se informacija da je susjedna Srbija otkupila gotovo sve količine uglja iz rudnika Mrkog uglja Banovići. Ima li evo razloga za zabrinutost kada je u pitanju plasman uglja na domaće tržište? Hoće li on biti ugrožen zbog uvoza? Naravno da ne. Mi smo plasirali određene količine niskokaloričnog uglja, uglja koji nije imao upotrebnu vrijednost na domaćem tržištu, odnosno uglja za koji na domaćem tržištu nismo mogli pronaći kupca, te kao takav plasiran je prema javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije. Što se tiče tog komercijalnog uglja, izvoz količina je na nivou iz prethodnih godina, dakle nije došlo do povećanja izvoza prema Srbiji tog komercijalnog uglja. Kazali ste evo da su se otvorila tržišta zemalja Evropske unije koje su veliki protivnici korištenja uglja kako za proizvodnju električne energije, tako i za zagrijavanje. Mijenja li se evo globalna politika kada je u pitanju ovaj energent? Pa evo, neki najveći zagovornici ukidanja uglja kao energenta, konkretno Njemačka, danas možemo vidjeti da su oni ponovo aktivirali svoje termoelektrane, svoje rudnike, naravno u nedostatku dovoljnih količina plina sa jedne strane, a sa druge strane i zbog većih cijena plina. Vodeći se tim primjerom, i ostale zemlje Evropske unije su redefinisale svoje politike prema uglju i da, danas možemo konstatirati da se dešava jedan značajan zaokret kada je u pitanju ugalj na teritoriju Evropske unije. U Bosni i Hercegovini ugalj je glavni energent iz kojeg se proizvodi električna energija. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, odnosno termoelektrana Tuzla, jedan je od vaših glavnih poslovnih partnera. Čeka li nas u tom smislu mirna zima? Hoće li naša termoelektrana imati dovoljne količine uglja kada govorimo o uglju iz rudnika Mrkog uglja Banović? Mi trenutno isporučene količine koje smo isporučili u tekućoj godini do ovog perioda su na nivou ugovoreni i iznad nivou ugovorenih količina. Dakle, danas smo na nekom procentu 101,5% realizacije ugovorenih količina. Vjerujem da će taj procenat realizacije tih količina do kraja godine još porasti. Tako da, što se tiče elektroprivrede i ostalih industrijskih potrošača unutar Bosne i Hercegovine, a i opšte i široke potrošnje, ono što je rudnik Banović ugovorio, to će biti isporučeno. Direktore Bećiroviću, mi smo danas razgovarali sa direktorom termoelektrane Tuzla, gospodinom Dženanovićem. Pitali smo ga koliko je ovo siguran plasman uglja, samim tim i plasman električne energije iz termoelektrane Tuzla. Evo, predlažem da nakratko prekinemo razgovor i pogledamo što je kazao direktor termoelektrane, gospodin Izad Dženanović. Stanje, znači, u rudarstvu je relativno složeno iz prostog razloga što i rudarstvo je grana energetike koja je na određen način pod ovim kontinuiranim uticajem i pritiscima u posljednje vrijeme, koje je bilo uglavnom usmjereno na zaustavljanje proizvodnje električne energije iz termoelektrane kapaciteta, našlo se u jednoj dosta, da kažemo, teškoj situaciji, obzirom da se nije moglo finansirati u razvoj, nije se moglo ništa posebno razvijati u toj oblasti. Onda očigledno je da sad ovaj na određen način trend porasta
potražnje za prije svega električnom energijom, a onda posljedično iz naše perspektive, to je uglavnom proizvodnja iz termoelektrana, se ne odražava na određen način oblast rudarstva. Termoelektrana Tuzla je tradicionalno, znači, se snabdijeva ugljem iz rudnika, iz okruženja. To su dva rudnika iz koncerna, rudnik uglja Krijeka i rudnik mrkog uglja Đurđevik i rudnik mrkog uglja Banović, koji nije u koncernu, ali je snabdjevač ugljem termoelektrane Tuzla u zadnjih 30-ak ili 35 godina. Pored, znači, ovi snabdjevača, Elektroprivreda je zbog, ajde da kažemo, deficita u isporukama određenih ugljeva, kako mi to kažemo, zato što termoelektrana Tuzla se snabdjeva sa ugljem nekoliko vrsta, odnosno nekoliko energetskih razreda, je prinuđena bila i nabavljati i ugalj izvan ovog već tradicionalnog tržišta. Prije svega se odnosi to na rudnik Stanari, odnosno rudnik i termoelektrana Stanari i rudnik Kamengrad. Kada je u pitanju isporuka uglja iz rudnika Krijeka, najveći deficit bilježimo u odnosu na ugovorene količine uglja iz rudnika uglja Krijeka, zatim nešto iz rudnika uglja Đurđevik, prije svega se odnosi na ovaj kvalitetni ugalj, mi ga kategorišemo kao ugalj M2, koji se kod nas koristi kao gorivo na bloku 6. Rudnik mrkog uglja Banović je uglavnom ispunjavao ugovorne obaveze kada su u pitanju količine. Količinski je to uglavnom na nivou bilo ugovorenog za prvih 9 mjeseci. Međutim, sad u oktobru mjesecu bilježi se blagi trend neispunjavanja ugovornih obaveza. Ja se iskreno nadam i nakon nekoliko sastanaka koje smo imali sa predsjednicima rudnika mrkog uglja Banović da ćemo tu neusklađenost prevazići. Naravno, ulazim u jedan period koji je energetski zahtjevniji. Sa stanovišta površinske eksploatacije uglja opet je otežavajući, nailazi period kiša, niskih temperatura i tako dalje. I bilo bi dobro da ovo vrijeme koje evo najavljuje se u narednom periodu kao relativno sušni period pokušamo iskoristiti da u termoelektranu Tuzla isporučimo što je više moguće uglja kako bismo naše depoje pripremili u nekom maksimalno mogućem obimu za proizvodnju energije u nadolazećoj zimi. Naša obaveza je da obezbijedimo ono što je domaćem tržištu neophodno. Ja se iskreno nadam da ćemo svi koji su u lancu snabdijevanja energijom znati i odraditi ili izvršiti svoju obavezu u maksimalno mogućem kapacitetu. Činjenica je da se ova situacija ne može samo prevazići povećanom proizvodnjom. Energetski sistem je jedan kompleksan sistem na koji se može pozitivno utjecati na više načina. Jedan je da to proizvedemo onoliko koliko realno treba, druga stvar da kupci troše onoliko koliko im treba i naročito da troše za namjene za koje električna energija je isključivo namijenjena. Da svi drugi oblici potrošnje električne energije budu sad suspendovani u onoj mjeri koliko je to moguće, a naročito u zadnje vrijeme se često govori o korištenju električne energije za grijanje, to bi trebalo da bude samo onda kada objektivno određeni naši krajnji kupci nemaju drugi energetski resurs. Ukoliko postoji, trebalo bi ga koristiti na račun ovog opšteg stanja koje treba da imamo. Opet se nadam, kažem, i učinit ćemo sigurno sve da svoju zadaću izvršimo u punom kapacitetu i punom obimu. Kada je riječ o proizvodnji toplinske energije za grijanje gradova Tuzla i Lukavac, mi smo već na zahtjev javnih preduzeća koje se bave distribucijom toplinske energije uspostavili režim isporuke nakon tehnološke probe, režim isporuke toplinske energije, naravno u skladu sa zahtjevima. Ja mogu odgovorno kazati da ćemo mi sigurno sa postrojenjima kojima raspolažemo uz evo snabdjevanje ugljem koji se opet nadam da će biti u obimu koji je potreban za proizvodnju toplinske energije, električne energije na našim blokovima odgovoriti ovoj zadaći. Direktore Bečirović, evo čuli smo šta kaže direktor termoelektrane Tuzla, jednog od vaših glavnih partnera kada je u pitanju ovaj plasman uglja za proizvodnju električne energije. Je li evo rudnik mrkog uglja Banović je spreman za predstojeću zimu, obzirom evo nekako da svi ti zimski uslovi otežavaju, vjerujem, i kopanje uglja?
Naravno da jesmo, mi se pripremamo i biti ćemo spremni za te snježne dane. Ono što je kolega Đananović i potvrdio, a i ja sam prethodno rekao, jeste činjenica da smo mi za ovaj dio godine isporučili ugovorene količine. Činjenica je da smo prethodni mjesec imali nešto značajniji pad proizvodnje zbog naših opravdanih tehnoloških razloga. Međutim, i time su isporučene nešto manje količine i prema elektroprivredi. Naravno, svi kupci u tim momentima moraju osjetiti. Međutim, već ovaj mjesec i ako Bog da do kraja tekuće godine mi ćemo sasvim sigurno prebaciti ugovorene količine prema termoelektrani Tuzla. Tako da će, vjerujem, ovo biti zadovoljavajuća količina uglja na depoima termoelektrane. Evo, čuli smo i direktor Đananović je kazao da ste vi sve svoje ugovorene obaveze kada je u pitanju ta količina uglja uredno izmirili prema termoelektrani Tuzla. Ove godine dogodili su se međutim i određeni zastoji kada je u pitanju isporuka uglja prema fizičkim licima, odnosno prema građanima. Jeste li evo imali problema sa isporukom uglja fizičkim licima i evo je li tu došlo do neke povećane potražnje obzirom da su građani koji su prešli na pelet počeli evo ponovo da se vraćaju na zagrijavanje prostorija na osnovu uglja? Da, mi imamo i u tom segmentu povećanu potražnju. Mi smo za ovaj dio godine isporučili negdje oko 15.000 tona direktno prema fizičkim licima. Međutim, gro te komercijalne isporuke koje se odnosi na domaće tržište ide preko posrednika. Svakako, naš fokus su te neke osjetljive kategorije kao što su penzioneri, fizička lica, škole, sindikati. Međutim, dio tih komercijalnih količina kupuju posrednici pa dalje prodaju tim kategorijama. Mi imamo isporuku komercijalnih količina za domaće tržište u ovoj godini nešto iznad prosjeka, nešto iznad prethodnih godina. Međutim, ono što moramo naglasiti da te količine koje mi prodamo posrednicima, a koje bi trebale da završe kod ovih kategorija, mi ne možemo da pratimo da li uistinu one i završe tu. Mi smo građane Tuzlanskog kantona pitali, evo, boje li se poskupljenja električne energije, poskupljenja cijena grijanja, pa evo predlažem da poslušamo šta su nam kazali. Naše plate su ionako dovoljno niske, znači poskupljenje struje to bi bilo dodatno opterećenje za građane. Pošto ja ne radim nigdje, ovako povremeno radim, meni će biti teško, pošto svaka marka kad je skuplje nešto teže, a nema posla, ne može se zaraditi. Teže je da se snađe čovjek. Snalazim se kako znam i umijem. Više kredita imam nek para što imam. I ono što dobije malo sirotinje, 200 maraka penzije, dok platiš struju, dok platiš komunaliju, nemaš niđe ništa. Evo, čuli smo šta kažu građani, oni se na neki način evo i boje poskupljenja električne energije. Hoće li evo kakva je situacija kada je u pitanju rudnik Banović? Mi imamo definisane cijene prema elektroprivredi odlukom Vlade Federacije i na bazi te odluke imamo potpisane ugovore. Što se tiče tih ugovora, mi, iako bismo htjeli korigovati te cijene, ipak nismo u mogućnosti, moramo čekati konačnu odluku Vlade Federacije. Dakle, za sada cijene su konstantne i shodno tome do kraja ove godine mislim da i cijena struje će ostati na ovom nivou. Evo, kako je negdje vaše mišljenje, kakva je sudbina izgradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla i termoelektrane Banovići? Hoće li prema vašem mišljenju doći do zaokreta u globalnoj politici kada je u pitanju izgradnja ovih energetskih termoobjekata? Vidite, bazirano na trenutno dostupnim informacijama, možemo konstatovati da je strateški partner, odnosno glavni proizvođač i dobavljač opreme za blok 7 odustao od partnera. Kako saznajemo, kineski partner i strateški partner elektroprivrede ponudili su alternativno rješenje. Međutim, treba imati na umu da je EPC ugovor zaključen kao rezultat međunarodnog javnog poziva, te kao takav je dobio saglasnost vlade i parlamenta. Te bilo kakav veći zahvat u tom EPC ugovoru moglo bi da ima posljedice. Po meni, realnost bi bila ponavljanje kompletnog postupka, ponovo tenderisanje i dalje na bazi izbora novog strateškog partnera, eventualno realizacija daljnjeg projekta. Sa druge strane imamo projekat bloka 1 termoelektrane Banovići, gdje je osnovni problem u ovom prethodnom periodu bio, a i još uvijek je zatvaranje konstrukcije finansiranja.
Dakle, predviđeno je bilo da se cjelokupna investicija plus proširenje kapaciteta rudnika finansira kreditnim sredstvima, a da za ta kreditna sredstva kolateral bude garancija federacije, vladi federacije. Međutim, trenutno u ovoj zakonskoj legislativi garancija se može izdati samo na vrijednost do 80% vrijednosti investicije. Rješenje bi bilo pronalazak tog novog partnera, ne strateškog partnera, nego financijera, koji bi bio spreman isfinansirati cjelokupnu investiciju, a da pri tome ne zahtjeva kao kolateral garanciju vlade federacije. To su svakako projekti od kojih je evo, pokazalo nam je ovo vrijeme, ova kriza, da ne smijemo i ne trebamo odustati. Kada je u pitanju elektroprivreda Bosne i Hercegovine, oni se već okreću u tim nekim obnovljivim izvorima energije na starim napuštenim kopovima. Evo, je li rudnik Mrkogulja Banović je na tom fonu? Da, mi trenutno radimo idejnu dokumentaciju, postavljena solarnih panela na našim napuštenim kopovima i vjerujemo da ćemo tokom naredne godine pribaviti sve dozvole, saglasnosti, imati urađene projekte i praktično biti u mogućnosti da dio električne energije za svoje, prvenstveno za svoje potrebe, dobijemo iz tih solarnih panela. Evo, kažu često da je kriza nekima i šansa. Jeste li evo zadovoljni rezultatima poslovanja u prvih 9 mjeseci ove godine? Što se tiče proizvodnih rezultata, da, zadovoljni smo. Mi smo ove godine 1 milion tona iskopali 5 dana ranije nego prethodne godine, a znamo da smo prethodne godine iskopali rekordnu količinu uglja. Vjerujemo da će i ova godina biti na tom nekom istom nivou. Međutim, ono čime nismo zadovoljni jeste taj finansijski rezultat koji će, nažalost, i ove godine kao i prethodne godine, istina na nešto manjem nivou, biti negativan. A dva su osnovna razloga. Prvi je ta definisana cijena uglja prema elektroprivredi od strane vlade federacije na koju ne možemo utjecati, a sa druge strane značajno povećanje troškova. Prije svega troškovi nafte, električne energije, sitnog inventara, troškovi uposleni. Evo samo jedan primjer, troškovi nafti u odnosu na prethodnu godinu veći su za 1.300.000 po mjesecu. Troškovi plata veći su za 1.100.000. Kada sumiramo sve te troškove, dođemo do iznosa preko 35 miliona povećanja troška u odnosu na prethodnu godinu. Naravno, mi smo sa druge strane redefinisali našu politiku prodajnih cijena. Uspjeli smo ispregovarati sa našim strateškim industrijskim potrošačima nove bolje cijene koje su veće negdje za oko 30%. Također, korigovali smo i cijene prema komercijali i ostaloj potrošnji. Te time smo te negativne efekte povećanja troškova gotovo sveli na minimum. Taj vakum koji ostaje, odnosno taj minus koji ostaje do kraja godine, svakako je najviši rezultat te veoma niske cijene prema elektroprivredi. Direktore, mi smo ministra privrede Tuzlanskog kantona Edina Durakovića pitali u kakvom je stanju rudarstvo na području Tuzlanskog kantona, je li rudarstvo naša šansa i globalno evo koje su to prednosti privrede Tuzlanskog kantona, pa predlažem da poslušamo i pogledamo šta je kazao ministar Duraković. Ministre, industrija Tuzlanskog kantona počiva na dva osnovna prirodna resursa, to su ugalj i slanica. Ugalj je posebno značajan, posebno u kontekstu ove globalne energetske krize. Kakvo je vaše viđenje stanja u rudarstvu na području Tuzlanskog kantona i evo koji su to segmenti koji se mogu poboljšati? Pa, pored svih poteškoća sa kojima se susrećemo u segmentu rudarstva, tako je, evo, spomenuli ste slanicu, znači kao osnovni resurs rudnika soli. Smatram da ćemo mi tu uspjeti iskoristiti ovu situaciju na način da ćemo moći na najbolji i najkvalitetniji način korištenjem te situacije poboljšati stanje, odnosno uslove rada rudarima. Uvođenje sankcija Rusiji i nestankom energetske krize u Europi, priče o zelenim agendama su postale prošlost na globalnom nivou, pa tako i u Europi. Ugalj se počeo ponovo koristiti kao jedan od glavnih energenata. Je li zapravo ova situacija naša nova šansa? Pa naravno da jeste. Upravo te agende koje ste spomenuli, kao i agende koje predviđaju ukidanje korištenja uglja kao resursa do 2035. godine, slobodno možemo staviti ad acta, odnosno slobodno možemo staviti
u zaborav iz razloga zato što je se pokazalo, znači da naše crno zlato, znači i dalje će biti prisutno na tržištu, imaće svoju vrijednost. Pandemijska kriza, ali i kriza uzrokovana ratom u Ukrajini utjecale su na sve sfere života, pa tako i na privredu. Kakva je situacija kada je u pitanju privreda Tuzlanskog kantona? Pa privreda Tuzlanskog kantona je značajno bolja u odnosu na prethodni period, a posebno bih želio napomenuti situaciju, odnosno spremnost naših privrednika koji su se pokazali u jednom zavidnom nivou, odnosno pokazali su zavidan nivo svoje spremnosti da se organizuju i da prilagode svoje poslovne poteze za aktualnu situaciju, odnosno prošlim situacijama, prošlim problemima sa kojima se susretala kako Evropa, tako i cijeli svijet. Zaista bih želio da pohvalim spremnost i susretljivost tom problemu. Znači, vjerujte da nijedan naš privrednik nije bježao od problema, svi su im pristupali hladne glave, te na taj način koristili svoje šanse i resurse i organizacione sposobnosti gdje su oni na najbolji mogući način iskoristili tu situaciju. Tako da smatram da i za sve buduće probleme sa kojima se budu susretali naši privrednici, mi kao vlada, odnosno Ministarstvo privrede, ćemo im stojati na potpunom raspolaganju. Šta su prednosti Tuzlanskog kantona u tom privrednom smislu? Pa prednosti su to što mi imamo veoma razvijenu metaloprerađivačku i hemijsku industriju. Prednosti su to što mi smo jedan od najmnogoljudnijih kantona. Prednosti su to da mi imamo toliko potencijala za pokazati i dokazati se na tržištu rada, a posebno su te prednosti što je meni zaista mogu kazati očaralo tu na terenu. Kad se susretimo sa privrednicima i susretimo se sa njihovim proizvodima za koje ni mi nismo znali, a koji osvajaju prva mjesta na mnogim takmičenjima, koji odu na sajam samostalno, koji tako lahko nose breme privrede na svojim plećima. Vjerujem evo da ministarstvo na čijem se čelu aktivno radi na različitim mjerama koje za cilj imaju pomoć privredi i koje su to evo neke najznačajnije mjere. Jedna od najznačajnijih mjera do sada je bila znači pomoć privredi, odnosno pomoć razvoju privrede Tuzlanskog kantona, odnosno povećanje, odnosno poboljšanje konkurentnosti naših privrednika kako na domaćem, tako i stranom tržištu, subvencije kamatnih stopa i tako dalje, s tim da ćemo mi u narednom periodu uvesti neke nove programe, tako da imamo jednu zamisao da više ne idemo sa subvencijom kamatnih stopa, nego da idemo sa refundacijom. Isto će biti puno lakše kako za nas, tako i za privrednike. Zatim želimo uvesti neke nove programe gdje ćemo, na primjer, pomagati privrednicima koji ostvaruju najbolju efikasnost poslovanja, odnosno ostvarivanja prihoda shodno broju uposlenika iz razloga što se naši privrednici po njihovom kazivanju susreću sa nedostatkom radne snage. Zatim želimo da uvedemo još jedan program, a to je sufinansiranje police osiguranja za nepokretnu imovinu koja se nalazi u vlasništvu privrednih subjekata. Mislim, to sve ideje koje ćemo mi realizovati, koje nadam se da ćemo realizovati i koje smo sebi zacrtali kao ciljeve, a prevashodno želimo biti servis privrede. Znači, želimo im biti na raspolaganju ne samo u toku radnog vremena, nego tokom 24 sata. Ministar je rebalansom budžeta za sufinansiranje program podrške razvoju kantona, odnosno za subvenciju malim i srednjim preduzećima i obrtima, planirano je povećanje u iznosu od 1,9 miliona maraka. Jeste, to je samo jedan pokazatelj da ova aktuelna vlada, odnosno mlada vlada kako i ostali nazivaju, prepoznala značaj privrednika i značaj privrede za razvoj Tuzlanskog kantona. Pored onih povećanja koje smo znači u toku realizacije, odnosno u koje smo realizovali već, a posebno napomenuo 18 mjera koje smo sami sebi zacrtali kada smo stupili na ovu dužnost, ulažemo dalje, znači gledamo da prepoznamo efekte našeg ulaganja na terenu i to nam je jedini feedback znači koji ćemo koristiti za dalje ulaganja. Te bi se ja iskoristio priliku da se zahvalim svim ostalim kolegama kao i premijeru koji su podržali ovo, odnosno koji su prepoznali značaj privrede i podržali naše privrednike u budućem rebalansu, odnosno u narednom rebalansu koji treba se desiti u toku ovog mjeseca. Nedavno ste imali posjetu delegacije italijanske autonomne pokrajine Torentino. U pitanju je potpisivanje memoranduma koji će donijeti brojne benefite prije svega mladim ljudima na području Tuzlanskog kantona.
Naravno, memorandum koji trebamo potpisati sa predstavnicima provincije Trento, autonomne provincije Trento, koja je veoma, veoma razvijena i koja budžetom prednjači u cjelokupnoj Italiji, a sve imajući u vidu povezanost kulturno-historijsku, privrednu, sportsku i sve druge povezanosti koje imamo sa Italijom. Želimo da taj memorandum privedemo kraju, odnosno da dođe do finalnog potpisivanja tog samog akta na način da to bude nešto kao viza za sve ostale buduće projekte koji se budu uticali Bosni i Hercegovini, odnosno konkretnije Tuzlanskog kantona i Italije. A posebno bih napomenuo činjenicu, ja mislim da je prije 2 godine ambasada Republike Italije u Sarajevu organizovala jednu promociju, odnosno jedan sastanak gdje je bilo prezentirano postojanost Italije u Bosni i Hercegovini 155 godina. I to je zaista značajna činjenica, znači koju mi želimo biti suport i koju želimo da guramo naprijed. Ministri, ono što je evidentno u zadnjih 2 do 3 godine jeste nedostatak radne snage. Vijeće ministara povećalo je kvote za izdavanje radnih dozvola za strance. Koliko je ovaj problem izražen u Bosni i Hercegovini, odnosno u Tuzlanskom kantonu? Upravo je to jedna od tema radnog sastanka koji sam održao sa predstavnicima Ministarstva civilnih poslova, Federalnog zavoda za zapošljavanje i ostalim učesnicima, znači koji su na bilo koji način vezani po pitanju zapošljavanja radne snage. Došli smo do određenih zaključaka da možda taj problem nije toliki problem koliko ga mi smatramo. Na način da postoji jedan institut, znači u Zakonu o strancima, povremene poslove, odnosno sezonske poslove gdje naši privrednici mogu iskoristiti stranu radnu snagu samo u pogledu radnika sa srednjom stručnom spremom, znači nekvalifikovanih radnika, gdje mogu znači dovesti radnu snagu na period od 90 dana, odnosno 180 dana sa jednim prekidom. Tako da smatramo da to može biti veliki suport razvoju naše privrede, a posebno proizvodne djelatnosti. Također bih napomenuo činjenicu da su kvote povećane, a ono što me iznenadilo jeste da ni u jednom slučaju mi nismo do kraja iskoristili te kvote. Korištenost tih kvota se kretala od nekih 18-35, čak što više, mislim da je u ovoj godini do 93% što se tiče Tuzlanskog kantona. Na federalnom nivou nikad nisu te kvote iskorištene. Malo naših privrednika, koliko sam dobio informaciju sa terena, zna za preljevanje kvota, a to je ukoliko se iskoriste kvote u građevinskog sektora, da se mogu koristiti oni usvojene kvote iz, na primjer, ne znam, nija, ugostiteljstva i tako dalje. Tako da se mogu izvještajiti i pisati da se kvote iskoristile u iznosima 110-130%, te smatram da samo moramo doći do kvalitetnih informacija, moramo na kvalitetan način pristupiti tom problemu, ali evo stavljamo se tu na raspolaganje, obzirom da smo mi bili inicijator tog sastanka, na način da ćemo ih uputiti, naših privrednika koji imaju problema sa radnom snagom, i vjerujte da možemo vrlo lako riješiti taj problem. A posebno na način da možemo preko kantonalnih službi za zapošljavanje doći do Federalnog zavoda za zapošljavanje koji će predložiti izmjene, odnosno povećanje tih kvota pri vijeću ministara, i vjerujte da u tim koracima koji budemo radili možemo na najefikasniji i najbrži način povećati te kvote. Tako da smatram da to i nije toliko teško pitanje, odnosno nije toliki problem s kojim smo mi već izlazili u javnost. Ministre, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za gledatelje radio i televizije Tuzlanskog kantona. Hvala vam na pozivu. Čuli smo ministra Durakovića, naše crno zlato, kako je on kazao, ponovo je postalo cijenjeno na tržištu. Je li to naša nova šansa? Svakako, evo, već smo prethodno kazali da su se otvorila jedna nova, sasvim nova tržišta i prilika da se plasira ugalj u zemljama Evropske unije gdje do sada nismo imali priliku da taj ugalj plasiramo. Naravno, evo, ove godine, s obzirom na naše ugovorene količine koje smo govorili početkom ove godine i krajem prethodne, nećemo biti u prilici da udovoljimo takvim zahtjevima, međutim, možda već od naredne godine ili godine posle da počnemo razmišljati i o osvajanju tih tržišta. Kakva je situacija sa materijalnim zbrinjavanjem radnika u rudniku Mrkog Ugalja Banović, i je li bilo povećanja plaća rudarima unazad nekoliko mjeseci, koliko svjedočimo zaista jednoj inflaciji koja evo jede sve tako da se izrazimo?
Od maja tekuće godine mi imamo novi kolektivni ugovor koji je na snazi i bit će na snazi do kraja godine. Po tom kolektivnom ugovoru materijalna prava radnika, odnosno plata radnika je uvećana za 230 maraka linearno po svakom radniku po jednom mjesecu. Taj kontinuitet će se nastaviti do kraja godine. Trenutno smo u fazi pregovaranja novog kolektivnog ugovora. Juče je u zgradi Elektroprivrede održan sastanak socijalnih partnera, sindikati, predstavnici resornog ministarstva, predstavnici rudnika, Elektroprivrede, vlade. Ja sam ubjeđen da ćemo do dana rudara, odnosno do 21. decembra, imati usaglašen novi kolektivni ugovor na zadovoljstvo svih učesnika. Naravno ono što je bitno istaći da će se povećanje tih materijalnih prava shodno zahtjevima sindikata morat će biti propraćeno i povećanjem cijene uglja prema Elektroprivredi. Evo, jeste li uspjeli ispuniti uredbu Vlade Federacije koja se tiče isplate jednokratne pomoći radnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine? Da, kao i ostali rudnici, kao i Elektroprivreda i Rudnik Banović je prošle sedmice isplatio 750 konvertibilnih maraka na ime jednokratne pomoći. Taj trošak nas je izašao ukupno za sve radnike 2 miliona i 80.000 konvertibilnih maraka. Nadamo se da smo na taj način, evo, koliko toliko olakšali kratkoročno taj život našim rudarima. Evo, kada već govorimo o radnicima, kakva je situacija kada je u pitanju kadrovska popunjenost u rudniku Mrkog uglja Banović i imate li evo dovoljno radnika? Za sada imamo, međutim, postoji trend odliva te stručne radne snage. Mi smo još uvijek u prilici da kroz javni poziv, kroz konkurse uspijemo nadomjestiti tu radnu snagu. Međutim, ako se nastavi odlivi u narednim godinama, bojim se da ćemo doći u situaciju da nemamo kvalitetne radne snage. Dakle, kod nas je trenutno uposleno oko 2800 radnika, godišnje oko 100 radnika ide u penziju, mi primamo nove, tako da je taj broj se kreće oko 2800. Prije ove krize uzrokovane ratom u Ukrajini imali smo pandemijsku krizu, koliko je li ona uticala i na koji način na vaše poslovanje, koliko vam je otežavala vaš rad? Svakako problemi za vrijeme pandemije i poslije pojavili su se na strani dobavljača. Imali smo veliki broj odgađanja, da tako kažem, odgađanja izvršenja ugovora, te problema prilikom provođenja postupaka javnih nabavki s ciljem dolaska do novih ugovora kada su u pitanju rezervni dijelovi, gume, nafta, eksplozivi itd. Jesu li adekvatno sanirane posljedice u jami Omazić i radili ta jama trenutno i sada u punom kapacitetu? Jama od prije 15 dana radi gotovo punim kapacitetom. Mehanizovano široko čelo je prebačeno na novo otkopno polje koje je značajno duže u odnosu na otkopno polje koje je bilo prethodni mjeseci, tako da smo podigli naše kapacitete što se tiče podzemne eksploatacije u prosjeku na nekih 1800 tona dnevno. Koliko vam je požar u ovoj jami i nemogućnost da kopate ugalj otežavala da ispunjavate vaše planove? Zbog nedostatka uglja iz jame mi smo morali dati, kako bismo zadovoljili sve one ugovorene količine i potrebe Elektroprivrede i ostatka tržišta, morali smo dati znatno veće količine uglja sa površinskih kopova. Taj ugalj koji dolazi sa površinskih kopova značajno je lošije kalorije, lošije kvaliteta u odnosu na jamski ugalj. Mi sigurno preko 80% našeg kapaciteta prodajemo u kalorijama, dakle prodajemo kvalitet. Svakako nedostatak tog kvalitetnog uglja iz jame u smislu financija značajno nas je koštao jer je nadomješten sa količinama znatno lošijeg uglja, lošijeg kvaliteta. Jedan ste od rudnika na području Federacije Bosne i Hercegovine sa najboljim uslovima za rad, najvećim stepenom sigurnosti. Kakva je situacija po pitanju ulaganja u ovoj godini? Sigurnost na radu pre svega je rezultat ozbiljnih investicija. Mi smo ove godine, shodno našim planovima, imali investicije na nivou 5 miliona. Ove godine smo se fokusirali prvenstveno na tu pomoćnu mehanizaciju. Naredne godine u planu je nabavka te teške rudarske mehanizacije, kamioni,
damper kamioni i ostalo. Naravno, u planu nam je naredne godine i da pustimo u funkciju najveću posleratnu investiciju koja se desila u oblasti rudarstva, a to je projekat transportnog sistema za odvoz jalovine Turija. Vjerujemo da ćemo tokom naredne godine konačno imati operativan taj projekat, čime ćemo obezbijediti mogućnost da dodatno povećamo kapacitete na našoj površinskoj eksploataciji. Evo, pomenuli ste već i neke projekte za 2023. godinu. Osim toga, evo, šta je još to u planu? Imate li, evo, kada govorimo o planu kopanja uglja i planu ulaganja na polju sigurnosti, nabavka nove opreme, imate li, evo, u planu i nova zapošljavanja? Naravno, kao što sam prethodno rekao, svake godine određeni broj radnika ode u penziju. Mi taj broj radnika moramo nadomjestiti sa novom radnom snagom. Plan za narednu godinu je 1.700.000 tona uglja. Da bismo taj plan ostvarili, mi svakako trebamo prije svega ljude, a naravno i adekvatnu opremu. Vlada Federacije naredila je formiranje timova za pregovaranje oko izrade novog kolektivnog ugovora za oblast rudarstva. Evo, ovaj stari je na snazi do 31. decembra ove godine. Vi ste, evo, već kazali da očekujete da će taj ugovor biti potpisan do dana rudara. Evo, ima li još kakvih konkretnih pomaka? Šta je to, evo, što zapravo sindikati rudara traže kada je u pitanju novi kolektivni ugovor? Očekujem da će biti usaglašen između socijalnih partnera do dana rudara, potpisan, pretpostavljam, nešto kasnije, ali u svakom slučaju njegova primjena će biti od 1.1. S obzirom na zahtjeve sindikata, mogu slobodno reći, nisu neopravdani, uvažavajući činjenicu da je došlo do značajne inflacije u ovoj tekućoj godini. Vjerujem i ubijeđen sam, a to svakako mora biti propraćeno i dobiti razumijevanje od strane vlade, da ćemo imati usaglašene stavove sa jedinstvenim stavovima ići dalje prema vladi, ali da će i vlada kroz tu svoju odluku omogućiti veće cijene uglja prema svim rudnicima, tako i prema rudniku Banović. Evo, generalno, kakva je vaša saradnja sa Vladom Federacije, odnosno resornim ministarstvom? Ima li negdje prostora da ta saradnja bude puno bolja? Jeste li zadovoljni? Da, mi imamo izuzetno dobru saradnju i sa resornim ministarstvom, ministrom naravno i naravno premijerom gospodinom Novalićem. Rezultate je svakako saradnje i niz posjeta i od strane premijera i ministra. U protekloj godini nekoliko puta su bili gosti u Banovićima. Vjerujemo da će se ta uspješna saradnja nastaviti i u narednom periodu. Evo, generalno, kako je negdje vaše mišljenje, kako je stanje u rudarstvu na području Federacije Bosne i Hercegovine? Ja ću komentarisati samo rudnik Banović. Ne bi se fokusirao na druge rudnike. Mi smo od rata pa na ovamo značajno povećali kapacitete u smislu proizvodnje. Naravno, ti kapaciteti su prije svega rezultat jedne ozbiljne usmjerenosti, volje, htjenja, opredjeljenja, ozbiljnih investicija. Bez ozbiljnih investicija nema na kraju ni ozbiljnog rezultata. Stoga rudnik Banović iz godine u godinu ponavlja te svoje investicije. Projekat transportnog sistema informacije radi i stoji preko 70 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, uz svu drugu mehanizaciju, mislim da trenutno smo u poziciji da možemo obećati stabilno snabdijevanje tržišta. Evo, stava ste da treba ulagati, zaista treba ulagati, pogotovo kada se tiče poboljšanja uslova rada, ali i sigurnosti rudara. Koliko vam zapravo Zakon o javnim nabavkama u Bosni i Hercegovini otežava vaš rad? Koliko usporava sve to što vi namjeravate uraditi? Vidite, svaki postupak koji se pokrene i koji smo u obavezi provoditi shodno Zakonu o javnim nabavkama je priča za sebe. Imamo postupaka koji ne možemo završiti ni za 2-3 godine. Zakon je takav kakav jeste, moramo ga slijediti, međutim on ima ni svoje manjkavosti. Biću slobodan i reći da tog zakona nema ili da je uređen na drugačiji način, da bi i rudnik Banović i ostali rudnici i ostala javna preduzeća sigurno bila operativnija u tom smislu.
u poziciji smo da ne možemo da kupimo nešto što nam je u datom momentu neophodno. Moramo da slijedimo te zakonske regulative, moramo da budemo... Ponuđač uvijek ima pravo da se žali. I kroz te svoje žalbe on može da kupuje vrijeme. Ali nama proizvod u datom momentu treba. Evo, iz ugla sigurnosti i stabilnosti vaše isporuke uglja prema termoelektrani Tuzla konkretno, ali i drugim termoelektranama, ali i prema građanima, imaju li građani Tuzlanskog kantona razloga za zabrinutost kada je u pitanju predstojeća zima? Vjerujemo da će Rudnik Bajnović i do kraja tekuće godine biti na tehnološkom nivou kao što je to bio i u ovom periodu. Shodno tome, mi ugovorene količine, trenutno tražnju koju imamo unutar Bosne i Hercegovine, sasvim sigurno ćemo zadovoljiti građani, pogotovo Tuzlanskog kantona, ne moraju da se brinu za količine uglja. Mi ćemo to izvaditi i isporučiti, naravno. To je zaista jedna optimistična poruka za kraj. Direktore Bečireviću, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i bili goste Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Mi vam svakako želimo puno uspjeha u vašem daljem poslovanju i da se ove zacrtane planove ispunite onako kako ste i planirali. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, vama hvala za pažnju. Mi se ponovo vidimo na istom mjestu u isto vrijeme za 7 dana sa novom aktuelnom temom. Do gledanja.